Danas je treći dan Božića, dan kada Srpska pravoslavna crkva obeležava svetog arhidijakona Stefana. U svim pravoslavnim hramovima u Šidu jutro su održane svete liturgije, a mi smo došli u crkvu Uspenja Presvete Bogorodice na istoku da čujemo od sveštenika kakvi su običaji vezani za današnji dan. Prvo bih vas pozdravio ovim našim starim pravoslavnim pozdravom: mir Božji, Hristos se rodi. Govoreći te svete reči, proslavljamo novorođenog Boga i Gospoda i Spasitelja našeg Isusa Hrista, sećajući se one svete vitlejemske noći kada Bog dođe u ovaj svet radi svakoga od nas, radi čoveka. Dođe Bog, postade čovek iz ljubavi prema svojoj tvorevini koju stvori po liku svome, da bi se mogla vratiti u prvobitno dostojanstvo, dakle da bi proputio put svakom čoveku koji vodi u Carstvo nebesko, a svakako podario blagoslov u ovome svetu i u ovome životu. Danas je treći dan Božića, kako to naš narod najčešće govori, i danas se uz novorođenog Boga proslavlja i veliča sveti arhidijakon Stefan. Sveti arhidijakon Stefan je ličnost o kojoj govori Sveto pismo. Pominje ga kao jednog od sedmorice đakona, onih koji su pomagali pri trpezama ljubavi, onih koji su, dakle, uzimali učešće u onoj prvobitnoj svetoj liturgiji, dakle, i koji je životom svojim posvedočio ljubav ka Bogu svome, položivši život svoj mučenički, stradajući, ispovedajući Gospoda Boga i Spasitelja našega Isusa Hrista, i tako sigurno dajući upečatljiv veliki i sveti primer svima nama, a u ovih proteklih 2000 godina. Danas mnoge svetinje, mnoge crkve slave svoju slavu, slave svetog arhidijakona Stefana. Naravno, u svim svetinjama služi se sveta liturgija. Danas i mnoge domaće crkve slave svoju krsnu slavu. U našem gradu ih svakako ima dosta. Slave novorođenog Boga i Spasitelja našeg Isusa Hrista posredstvom svoga svetitelja, svetog arhidijakona Stefana. Neka bi nam Bog dao vere, nade, ljubavi, da i mi budemo uvek među tim svetim ljudima i sledbenicima Hristovim koji će slaviti novorođenog Hrista i današnjeg svetog ugodnika njegovog, svetog prvomučenika i arhidijakona Stefana. Daj Bože. Da vam odgovorim i sa onim radosnim otpozdravom Vaistinu se rodi i da vas zamolim da nam kažete i neka narodna verovanja koja su vezana za današnji dan. Evo, vidimo, na podu crkve nalazi se još uvek slama. Naravno, još uvek je, kao što sam i rekao, praznujemo rođenje Hristovo, uveliko praznujemo rođenje Gospoda Boga i Spasitelja našeg Isusa Hrista. Oto da još uvek u našoj svetinji, kao i svim drugim hramovima, imamo i slame i drugih pratećih stvari uz običaje koji su u saglasju sa zakonom naše crkve, što je važno napomenuti. A evo, slama sama podsjeća nas na ono mesto gde je rođen Spasitelj naš Isus Hristos, jer ne beše za njega mesta u onoj hladnoj vitlejemskoj noći kada dolazeše u ovaj svet i ovaj život kao čovek rađajući se, nego u vitlejemskoj pećini gde su pastiri zatvarali svoja stada, samim tim tamo beše i slama na kojoj upravo se i rodi Gospod i Bog i Spasitelj naš Isus Hristos. Hvala. Bogu hvala. Mir Boži i Hristos se rodi. Svim pravoslavnim vernicima koji danas proslavljaju svoju krsnu slavu svetog arhidijakona Stefana želimo još jednom da čestitamo srećnu slavu, da budu živi i zdravi, a vas, drage gledaoce, pozdravljamo iz Šida. Za Kopernikus televiziju, Tatjana Pejić.